Napravo reći zašto ovo vozilo predela po primjera? Ja bih ga vjerujem što se mene tiče, ali su me zamolili ljudi iz policije koje stvarno poštujem ove obične policajce, saobraćajce, da njima ne bi pravio problem. Oni su rekli da me liše slobode, ja sam rekao, a baš boli. Međutim, oni su rekli, molim te ako možeš, iskreno su me zamolili njima da ne napravim problem. Danas sam ga pomjerio, drugi put neću. I popet ću ga na sve stepenica. Hoćeš danas platiti nisam želio. Naravno da ću platiti. Koliko? Ne znam, koliko god napiš, ostali to pišu. I vjerujte mi, znate koliko mi znači sad meni bilo kakva kazna. Ja sam i kadijama platio 1000 maraka kazne, ali ih nema više kroz grad. Meni, ja sam spreman na svaku žrtvu, ne interesuje me. Ja bi sad proveo 30 dana, mogu oni bez pretjerivanja. 30 dana bi proveo u pritvoru, samo da mi daju sat, dva dnevno telefon da napiše tekst. Isto ko na Balearima, to vam govorim bez pretjerivanja. Dakle, nema pravo, direktor ili to privede, premijer i ministar Čokić, vama kad postavite pitanje, vama, bilo kome drugom, da ćute, oni mogu sa svojim parama raditi šta god hoće. Sad kad dobije Luka platu, uzme tonu kukuruza pa baci i nakrani ribu rijek, to je njegovo pravo. Ali sa javnim novcem nema pravo da radi ovo što radi. Juče je prestala sa radom termoelektrana na Gacku. A prije 5 dana je bio ministar Đokić i Luka, rekla ona radi savršeno. Sve je u redu. Zašto je prestala? Zato što nema uglja. Gdje su ljudi izađu javno? Znate kolika je to šteta? Koliko miliona gubimo svaki dan? Gacko elektroprivreda i Hercegovina žive od rudnika termoelektrane Gacko. I šta se dogodilo? Po mojim saznanjima, a objavit ću vam pismo, nekog koji je bio prvi ministar i koji je napravio ovakav sistem elektroprivrede, šta je napisao rukovodstvu termoelektrane Gacko i šta su radili od nje. Propala je, dakle, otišla je, oborilo se jalovište, zatrpalo je rudnik, ostali su bez uglja. Bacaju stotine hiljade tona mazuta, bacili su 500.000 naditive zato što je uglja ne valja. Ljeti se kopa ugalj, a ne sad po kiši i snijegu. Ne znam, nije ništa. Ali nisu čitali pjesmu Cvrčak i mrav, čelni ljudi elektroprivrede. Ovdje sam iz, prije svega iz razloga zato što pomoćnik ministra Baštinec neće da mi se javi na telefon. Ja ću ga naučiti njega i Petra Ćokića da se javi na telefon. Čak na tri. I da radi u skladu sa zakonom. Dakle, ja 20 dana tražim odgovor na pitanje ko je donio odluku da se kupi firma Komsar Hydro Energy i koliko ona koštala. Prvo Višković ide na ministarstvo energetike, sa Lukom pa dogovara i ja dobijam odgovor u kome ništa ne kažu. Zovem ih na telefon, neće da se jave. Pogledajte, kad sam ja prošli put kad smo bili ovdje, kad sam pravio pres konferenciju, rekao sam kako je moguće da kupujete firmu, a da niko nije radio procjenu. I šta onda oni rade? Pogledajte, portal javnih nabavki. 19. januara, 14. oni rade, dakle 20 dana nakon što su kupili firmu, raspisuju poziv i tender usluge studije ekonomske opravdanosti kupovine preduzeća Komsar Hydro Energy. Nabavka ukupne procjene vrijednosti u društvu Komsar Hydro Energy. Jedno radi BDO, DO Banja Luka, a drugo radi Net Invest DO Banja Luka. Gdje vlasnik Zora Butulija, naravno da su Butulije s Moska. I koja firma dobija stotine hiljada maraka od elektroprivrede. Može tako Luka gradi stanove u Beogradu. To tužba što treba da ispita. Kako je moguće da vi kupite nešto u decembru, a onda u januaru raspisuje to glas trebate li kupiti ili ne? A ko je ovdje lud? Šta oni misle? Da smo mi majmuni, šta radi policija tužilaštvo? Ču li ja voditi istrage u ovoj zemlji? Ču li ja skakati za njima? Evo, pogledajte, molim vas, nabavak usluge procjene vrijednosti, firma se zove BDO, DO Banja Luka. Naravno, i pogledajte, svi su vam tu tenderi, sve će ovo dodati, naravno, ponovo tužilaštvo. Pogledajte vlasničku strukturu. Evo, Mirko Ilić, Ivo Florijan, kakve su njihove reference? Dakle, hoće sad da daju privid legitimiteta pljački ove države. Prebacili su pare, dio novaca, prvu tranšu, sklopili su štetan ugovor, a onda hoće da prikriju se kad sam ih ja pitao koje je procijenio, se rekli, vidi kako smo budale, nismo vršili procjenu. Ajmo sad uraditi, post festum. Kupite, pa onda raspisuje to glas, treba li nešto kupiti ili ne. Dakle, ovakvih nesreća i ovakvih štetočina. To su dva koja prošli put sam zaboravio. Tu su i Siniša Šišić, to je obnovljiv izvor energije, preko njih je obavljena operacija, i Boban Manikoda, istaknuti funkcioneri članovi SNSD-a. Oni su također saučesnici u ovoj drskoj pljački. U ovoj drskoj pljački. Ta inače firma obnovljiv izvor energije. Nema marke prihoda. I sad ta firma, bez ikakvih prihoda, bez ikakve proizvodnje, iz neba dobija 200 miliona da kupi također ništa. Koliko je taj čovjek, Don Luka Luciano Petrović, za koga je Laki Luciano mila maca, koliko on izgubio razum? Govorim vam ovaj sljedeći ugovor, vrijedan 8.700 maraka, 7.5 miliona, koga sam u cijelosti skinuo. Pogledajte,
procjena vrijednosti 7,5 miliona maraka. Da Luka Petrović oglašava na internetu. Ima monopol. Samo on proizvodi i prodaje struju. I on ide na oglase. Šta će ti oglasi? Da daš malo više kilovata. 7,5 miliona i traži 500.000 domet i 3 miliona. Evo ja sad javno kažem, sve što treba Elektroprivredi, ja imam domet preko 3 miliona mjesečno. Svaki dan imam 100.000 ljudi. Sve ću vam besplatno, sve što se tiče proizvodnje, sve ću vam oglas objaviti. Imat ćete taj domet, jer mene ljudi čitaju i prate zračko od njih. Nemojte bacati 7,5 miliona. Ovo je drska zloupotreba. I ovo je nevjerovatno što radi. Ovakvih nesreća, raspikuća, razbojnika, ni svijet nije vidio. 200 miliona, ne možemo dobiti odgovor, ja kao poslanik i lider parlamentarne stranke ne mogu dobiti odgovor. Sad idući put ću parkirat kola ispred vladu i otiću i ostavit ću ih parakve kapse, 30 dana pritvor. Jer ovo je prešlo sve granice. Poskupljuje struja, a onda parama koje nam zalače u kućep daju na marketing 8 miliona 700. Šta mislite ko će ovo dobiti? Evo ja garantujem da će biti u ovom konzorcijumu Herceg televizija i Alternativna. I dvorski portali koji za njih pišu. Kojima je malo da sad damo po 6.000 mjesečno pa se sad i dao 8,7 miliona. I kako se, zašto se ovo koristi? Pa za finansiranje ovih idućih izbora. Zamislite uložiti 8 miliona u marketing. To nijedna sve stranke nisu uložile toliko u izbornoj kampanji. Plaćajući one skupe oglase i emisije. I šta se reklamirate? Struju na kojoj imate monopol. I mi treba da kažemo, bravo, ti si vizionar, ti radiš, kako on kaže, investicije. Šta si završio, nesrećo? Koliko si godina direktora? Pogledajte ko je potpisao ovo, samo bih vas zamolio, pogledajte ko je ovo potpisao, njegova desna ruka, bivši odbornik PDP-a, Veselin Krunić. Otiđite na jasen, pa vidite crveni rokoko stil, isti je ko na Hacijendi, njegove nezagori, njemu nazravni nesu, Krunić isti takav stil ima kad krenete, njegova je bila ona desne strane što je pravi od kamena, odakle pravi, od plate iz Hrte Elektroprivrede. Dosta je više bilo. Stisućemo ih i nema povlačenja, nema stajanja. Očekujem iz danas od uprave Elektroprivrede da izađu i da kažu kolika je šteta i kad će biti smjena i kakve su sankcije za ljude koji vode termoelektranu Gacko, zašto je nestalo uglja, na koji način, netransparentno. Prodaju ugalj u Srbiji u misterioznim okolnostima i kako prodaju ugalj u inostranstva, nemaju dovoljno ugalja za svoj rad. Je to gore neka velika havarija? Pa nije havarija, to je posljedica haosa i anarhije koji tamo vlada. Ako imate, sad su zaposlili 50 ljudi, ako vi zaposlite nekoliko stotina ljudi i zaposlite ih, ne zbijete ih u kancelarije, nikog ne zaposlite u rudnik, ako svjesno uništite mehanizaciju što oni godinama rade, dampere svoje, kamione, teške bagere, rotacione bagere da bi radili privatnici. Ako sklapate sa Termogradingom, gdje nekad radio Milović, i sa drugim dvorskim firmama, sa nekad ranije sa Herc gradnjom i drugima koji su smještali Bušnicu i Gračanicu, sklapate četiri oka ugovore, angažujete privatne firme, svjesno uništavate svoju mehanizaciju. Ljeti, kad se radi u rudniku, oni lijepo idu na more i stave ruku pod, kažu, kod Svrčak i Vrab. Isto tako. Ko je najodgovorniji? Pa najodvorniji oni koji to srade. Ovaj nesreća, grobar elektroenergetskog sistema, Petar Ćokić, londonski đak, Luka Petrović i Srđan Milović. I naravno Šešlija, koji veze nema sa tim što radi. I nema odgovornosti. Sad njih boli briga. Luki dobro došlo, kaže, idemo sad na berzu, ja imam pening po svakom kilovatu, koliko danas izvozimo? Zamislite koliko on uzme para iza kulisa, a nek se to će kada odvrti na izvozu i kupovini struje. I on kaže, ne radi sistem, super, idemo na berzu, kupujemo, idemo preko Vuka Hamovića, to je naš dobar drugar. Vuče, ja tebi danas 20 miliona struje, a ti i meni se dogovorimo u Beogradu konekcije. Dakle, to je prešlo sve granice. Ja vas poštujem ovu miliciju jer zbog njih sam se povukao. Došlo je ovdje danas 10 ljudi i meni su napisali kaznu. Ja ću odmah danas platiti. Ne znam koliko će biti javni red i mir, pogrešno parkiranje, šta će oni sve na to valjati. Ali ako ja plaćam kaznu zbog pogrešnog parkiranja, kad će platiti bilo kakvu kaznu odgovarati oni koji potroše, koliko su potrošili? Stotine miliona, ne desetine. Lako je mene uhvatiti. Uhvatite njih. Saslušajte. Nije najveći problem ove države gdje se Vuka parkirao. Šta da radi drugo? Kako da ih natjeram? Idući put ću pred tužilaštvo, nek znaju odmah sad, ja sam najavio. Idući put ću pred tužilaštvo, nisam htio 5 nastepenice, na njemi pukla, gledao sam jučer, sam prolazio, tanke su im ploče kamene, ako je pukla, rekli Vuka naštetio imovinom.
Pa kako auto, šta može biti auto je 20 godina, auto je 19 godina i idući put ga baš parkirati na stepenicu, da ne mislite da je zbog auta. Svakako, auto ne vrijedi. Mogu da vas pitam, ja, Draško Stanimuković odbio duel sa vama na terenu, vaš komentar. Slušajte, prije svega hoću, što se tiče